Fudbalski klub SEO na titulu prvaka druge lige Federacije Bosne i Hercegovine Sjever je zvanično proslavio u utorak 21. jula. Podsjećamo, fudbalski klub Seona na čelu sa trenerom Nerminom Đanićem svojom igrom i izvrsnim rezultatima upisali su historijski uspjeh i ubjedljivo odnijeli pobjedu u drugoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine. Pobjednički pehar igračima fudbalskog kluba Seona je dodijelio gradonačelnik Srebrenika Niha Domerović, koji je ovom prilikom istakao kako će gradska uprava i dalje pružati podršku fudbalskom klubu Seona, ali i drugim fudbalskim klubovima na području grada Srebrenika. Možemo slobodno reći da je ovo istino jedna sportska bajka kad je u pitanju kompletna gradska zajednica Srebrenika, imajući u vidu uspjeh koji je postigao fudbalski klub Seona, osvojiši prvo mjesto, prvu poziciju, i sve to daje neizmjeran polet i neophodne preduvjete da se nastavi barem istim tempom i čak da se postignu još i veći uspjesi. Sve to možemo reći zahvaljujući nesebičnom angažmanu određenog broja ljudi koji su u smislu donacija i svakog drugog vida podrške davali neizmjeran impuls i igračima i čitavom sportskom klubu OFK Seona. S druge strane, mi ćemo nastojati kao gradska zajednica, prepoznavajući takav jedan uspjeh i angažman, da pružimo također maksimalnu podršku pored postojećeg OFK Gradina, kako bismo kroz ova dva sportska kluba nastojali što većoj mjeri afirmirati sport, konkretno fudbal u ovom slučaju. I ovo je jedan impuls, ovo je jedan pokazatelj kako i na koji način se na nivou svake lokalne zajednice treba organizovati i treba angažirati. Promociji šampiona druge lige Federacije Bosne i Hercegovine prisustvovao je i predsjednik Sportskog saveza Mursel Delić. I ovo je jedna od manifestacija, možda vrhunac jedan, gdje evo imamo jednog šampiona. Nažalost, takva je situacija kakva jest, ne može se uveći rang zbog omladinskih pogona, ali nadamo se da ćemo, ako Bog da, iduće godine od naša dva kluba, Gradine i Seone, da će biti jedan šampion koji će moći ući u prvu federalnu ligu i promovisati na najbolji način naš grad, našu opštinu, naš sportski savez. U tome svemu nadamo se dobru saradnju sa lokalnom zajednicom i nadamo se podršci sportskog saveza sigurno još u većem malo obimu, kako mogu propratiti sve ove aktivnosti koje vode klubovi. Naravno, nećemo zapostavljati ni klubove u nižim rangoma i sve članice sportskog saveza neće biti zapostavljene što se tiče sportskog saveza. Trener fudbalskog kluba Seona Nermin Đanić je naglasio kako su u klubu Seona ponosni na dosadašnje rezultate, ističući kako će i u narednom periodu ponovno imati zapaženu ulogu u prvenstvu. Pa, prije svega hvala vam za medijsku pozornost koju ste iskazali prema fudbalskom klubu Seona i hvala na čestitkama na titulu. Ovo je veliki sportski događaj za ovo mjesto, za fudbalski klub Seona koji je klub u usponu. Kao što ste rekli, renomirani 101-godišnjak je gost u Seoni i drago mi je, dijelim zadovoljstvo da smo uspjeli ugostiti jedan tako klub iz elitnog grada BH fudbala sa takvom tradicijom. Pokušali smo igrati u koliko u ovoj fazi možemo. Sloboda je već u predgeneralci i ona pokazuje već nivo takmičarske forme, dok mi još tražimo i tim i formu. Mi smo praktično zadržali celokupni igrački kadar. Dobili smo Ordagića, Softića i Ahmetovića i sa nekoliko mladih igrača pokušat ćemo ono što je zbilja teško ponoviti uspjeh prethodne sezone. Zahvaljujući izvrsnoj organizaciji fudbalskog kluba Seona na čelu sa predsjednikom kluba Fahrudinom Selimovićem, vlasnikom firme Persel, ovaj klub je doživio izvanredni uspjeh po prvi puta. Ja znaš šta da kažem, ja jesam na čelu te organizacije, ali mi smo kompletan tim je kod nas radio. Mi smo jedna ekipa uvijek i kad gubimo i kad pobjeđujemo. Ja mislim sa gospodinom Nerminom Đančem na čelu da smo mi ovo i doprinijeli. Nas nisu financije mučile. Nas je mučio omladinski pogon, a ove godine isto idemo, borimo se za ulazak u prvu federalnu ligu, gdje smo i prijavili taj omladinski pogon. Teren kao teren je neka normala, ali mi smo u planu da radimo taj teren. Ograde, da proširimo tribine, ima dosta toga na uređenju još.
Nakon što su proslavili titulu prvaka, odigran je prijateljski susret fudbalskog kluba Seona sa fudbalskim klubom Sloboda. O samom klubu, ali i prijateljskom susretu, kazao je i trener fudbalskog kluba Sloboda, Gradimir Crnogorac. Ovom prilikom čestitam na prvom mjestu, međutim, radi razne okolnosti šta se izrašavalo, tako je kako je. Ovo je, prvo da pohvalim ovaj klub, ovo su pravi entuzijasti i pravi ljudi koji trebaju da budu u fudbalu i koji mogu samo donijeti nešto dobro u naš fudbal. Što se tiče utakmice, naši igrači, znači, kao što sami znate, da su zaželili pravi takmičarski utakmica, prijateljske su jedno, a čekamo evo prvenstvo za 10 dana, treba da startamo protiv Radnika iz Vilne na našem tušću. Vidi se da je danas veoma teško ovdje igrati, veoma je vruće i ali opet igrači, obje ekipe daju maksimum i mislim da za sada je publika imala šta je da vidi. Iako su igrači fudbalskog kluba Seona pružili odličan otpor, fudbalski klub Sloboda odnio je pobjedu rezultatom 2:0. Iz fudbalskog kluba Seona kažu kako su u narednim danima planirane utakmice protiv Zvijezde i Modriće. A s obzirom da je ova ekipa dala veliki broj mladih fudbalera koji danas nastupaju širom Bosne i Hercegovine, ne sumnjamo u njihov uspjeh.